Posle osvajanja kupa u godini jubileja 90-godišnjice postojanja, Novosadski šahovski klub osvojio je još jedan trofej. Odbranio je titulu državnog šampiona. Koliko je taj rezultat bio planiran? Pa naš cilj je i bio ove godine da u godine obeležavanja jednog retkog i velikog jubileja 90 godina neprekidnog rada i postojanja pokušamo da učinimo ono što svaki sportski klub uvek želi, da osvoji duplu krunu. U svakom sportu je to bilo izuzetno teško, uvek, naravno u šahu takođe, i naš cilj je u potpunosti ispunjen, jer smo ove godine uz veliki jubilej uspeli da osvojimo i duplu krunu i prvenstvo i kup. Kako vidite mogućnost za dalji napredak Novosadskog šahovskog kluba i šta bi moglo da bude naredni cilj? Pa znate šta, teško je sada zacrtati neke ciljeve. Ja mislim da je najbitnije da ova ekipa koja je sada ostane na okupu, ali ne vidim nijedan problem da to tako i ne bude. Eventualno možda da se okušamo u kupu evropskih šampiona, to bi bila možda želja svih nas igrača, jer mi smo učestvovali na tom takmičenju samo jednom pre 6-7 godina otprilike i zbog finansijskih sredstava nismo bili u prilici da učestvujemo ponovo. Najmanje što bi posle odbrane titule moglo da se učini za Novosadski šahovski klub je to da im se omogući da učestvuju u kupu evropskih šampiona. U godini jubileja osvojili su duplu krunu, a za 90 godina postojanja uvek su bili uzoran kolektiv.